Direktor aerodroma Tuzla Esada Mujačića na predlog Ministarstva saobraćaja Tuzlanskog kantona smijenio je novo imenovani nadzorni odbor aerodroma. Na mjesto direktora imenovan je Rifat Karasalihović. Mujačić smatra da je smjena izvršena nezakonito i nelegalno. Tvrdi, u suprotnosti je sa svim aktima aerodroma Tuzla. Nadzorni odbor koji je to uradio je nedavno imenovan. Prije toga u zadnjih 4 mjeseca imenovano je više privremenih nadzornih odbora, od kojih su neki vrlo brzo završavali svoj mandat zato što nisu prihvatali i nisu htjeli poslušati da uđu u nezakonite radnje, a imali su otprilike isti zadatak. Predsjednik nadzornog odbora već dugo opstruira rad aerodroma i iznosi laži o radu kompanije, ističe Mujačić. Ostali članovi odbora nisu upoznati s poslovanjem aerodroma Tuzla. Moram misleći da je interesantno da su prvi put došli da vide gdje je aerodrom, a drugi put došli da donesu odluku o smjeni direktora, a da pri tome čak nisu me lično ni upoznali. Znači, ne znam ni kako izgleda. Prijedlog smjene Mujačića stigao je na adresu vlade kantona i bit će razmatran na narednoj sjednici. Iz vlade, kao razloge smjene, navode nezakonit izbor prethodne uprave na čelu s Mujačićem, te neregularnosti prilikom imenovanja smijenjenog direktora. Mi smo, znači, zadnjih 3 mjeseca isprovjeravali te procedure, konstatovali se određene greške u tim procedurama, propusti u smislu nelegalnosti nadzornog odbora koji je tada bio, i iz jednog još najbitnijeg razloga zato što imenovanje nije dobilo saglasnost vlade, uopšte nije, znači, razmatrano na sjednici i tadašnje vlade. Protiv predloženog novog direktora Rifata Karasalihovića, tužilaštvo je vodilo istragu zbog šverca oružjem. Veliki znak pitanja je zbog čega vlada Tuzlanskog kantona zaista smjenjuje direktora koji je preporodio Tuzlanski aerodrom i uveo veliki broj linija za većinu evropskih zemalja.